a u organizaciji Ustanove kulture Sjenica u hotelu Borovi otvorena je izložba tapiserije Sofije Ćuk-Garofani. Ona je ta koja je od tkanja sa Sjeničko-Peštske visoravni napravila brend u evropskoj i svjetskoj baštini i sedištu kulturnih zbivanja Parizu. Kada pravi izložbu svojih radova u svom kraju i među svoje, ona je ponosna. Moj altruizam me uslovljava da budem korisna, a ja smatram da sam uvijek korisna ovim prostorima. Znači da niste ni odlazili? Nikada. Nikada nisam ja odlazila s ovim prostora. Zato i nisam ni nostalgična, niti imam tu jednu stalnu vezu, ako ne je fizičku, onda je to duhovna koja je vezana za ovaj prostor. Tapiserija, tkanje od mame, a tako? Pa, naravno, najnovije od mame, ali jeste, i to jeste jedan porodični atavizam koji sam ja nasledila od moje majke, ali i školovane majke, koja je bila jedna od posljednjih učiteljica cilimaške škole u Sjenici. A onda u Parizu ste to autohtono sa Sjeničko-Peštske visoravni preneli tamo u Parizu i moderno. Absolut, kako je prošlo? Apsolutno. Pariz mene jeste prihvatio zato što sam se na neki način i nametnula sa mojom tezom na primijenjenoj akademiji visokoj školi Pariza savremena tapiserija tehničkom sjeničkog ćilima. Izložbi su prisustvovali brojni ljubitelji ove vrste umetnosti, koja među ovdašnje stanovništvo nije nepoznato. Predsjednik opštine Hazma Mujović prilikom otvaranja ove kulturne manifestacije istakao je da je ponosan što je Sofija Ćuk-Garofani pravi ambasador kulture Sjenice širom Evrope.